pogrešio je Andrić, ali ispravili su to gosti. Andrić i Đurić. Đurić je oklevao Nenadović u prostor. Evo prilike, evo 1-0. Strelac je Lazar Miladinović. Dakle, početak, tačnije kraj 17. Kraj 18. i početak 19. minuta. U 18. minutu Lazar Miladinović dovodi te lopte u vodstvo od 1:1. Nekako je Đorđević uspeo da šutne loptu ispred Stijovića, ali Stijoviću lopta ponovo dolazi. Lepi driblez iz Stijovića nadmudrio Tešanovića. Evo prilike za Radnički, ali spoljni deo mreže. Dugačka lopta za Tejića. Borović, Andrić, Ristić je uspeo da šutne i opet jedan atraktivan potez. Petrović je dupli pas sa Alilovićem. Petrović je sustigao Andrić, ali je iznenada Nenadović došao. Marković nadmudrije Dragojevića. Marković, dobra akcija Radničkog. Stijović pokušava, ali je ublažen taj njegov šut. Vidio je Andrić. Andrić i Borović. Andrić prolazi, Borović, Andrić. Po zemlji lopta Ristić i nekako je uspeo da šutne. Najverovatnije da neće produžavati Mickoska igru. Dobar prodor Stijovića. Marković se namešta i pravu golmana. Da napravi kontru preko Stijovića. Stijović u prostor, ubacuje se sada Prvulović, može li da centrira. Prvulović kombinuje sa Konom. Kon ubacuje loptu pred gol. Prilika za goste i Vanja traci u radima Radničkog. Alilović pušta loptu Boroviću. Borović, Alilović i 2-0 vodi Teleoptik. Evo, to je ta situacija koja je donela rezultat od 2-0 u korist domaćih. 53. minut utakmice. Alilović je povisio na 2:0 za ekipu iz Zemuna. I jedni i drugi u ovom trenutku. Evo, upotrebljive lopte za Maksimovića. Maksimović i Vanja Đorđević. Interveniše kapiten Stanković, ali do Markovića. Marković šut i pravo u golmana Mihajlovića. Vanja Đorđevića kreću Alilovića kreću napred. Evo sada udarca Petrovića. Bilo je to jako lepo. Jovićević traži Jovanović, ofsajda nema. Jovanović i Sekulić, Jovićević, Đurić, šut Petrovića, završen napad. Zaustavljeni su za trenutak. Marković u prostor, ubacio se Ristić. Ristić i Tešanović. Ristić uspeo je da šutne. Nosi tu loptu Vanja Đorđević. Lekić ide, zastavica je dole. Lekić za Petrovića. Petrović, udarac Petrovića, brani Ćirković. Uskoro će na teren u domaćem timu i Lazar Mihajlović. On će zameniti prvenstva. A u toku je ovde 82. minut. Pokušaj Radničkog preko Prvulovića. I priliku propušta igrač koji je lepa lopta prema Lekiću. Marko Lekić i Maksimović. Stiže i Tejić da pomogne. Alilović, ali je loš šutnu Alilović. Lekić, podmetnu se Maksimović. Kon interveniše. Đorđević, odnosno Alilović, pa Adamović ispred Ristića. Golman Ćirković greši. Hvala na poklonu, kao da kaže Filip Ristić, koji postiže i treći gol. Istovremeno i 5-0 je povela ekipa Ušće Novi Beograd autogolom. 5-0 je povela Vićević. Završene su utakmice u Bariču, gde je Ušće Novi Beograd kao gost savladalo prvi iskurs sa 5-0 i utakmica ispod Kalemegdanske tvrđave, gde je GSP Polet Dorćol sa 4:1 pobedio i opravdao ulogu favorita. Evo, to je upravo značila Jasmina Mickoska. Dakle, da konstatujemo